tragavala luta preko sveta. Međunarodni dan Roma, 8. april, je dan slavljenja romske kulture i podizanja svijesti o problemima sa kojima se Romi suočavaju. Službeno je prvi put proglašen 1990. godine u mjestu Serok u Poljskoj, gdje je održan Svjetski romski kongres Međunarodne romske unije u spomen na prvi veći međunarodni susret romskih predstavnika koji je održan u Chesterfieldu pored Londona 7. do 12. aprila 1971. Na tom kongresu donesena je odluka o romskoj himni za koju je izabrana pjesma Đelem Đelem, romski Išao sam išao, i odluka o zastavi za koju je odabrana plavo-zelena dvobojnica sa crvenim točkom u sredini, simbolom napretka i pokreta, ali i migracije Roma tokom istorije. Danas je važan dan zato što se prisjećamo vrijednosti naše istorije, naše kulture i naše različitosti. Posebno je važan ove godine zato što se obilježava 50. godišnjica od prvog romskog kongresa. Zato slavimo danas naše različitosti u državi u kojoj živimo. Neka Dan Roma bude dan sjećanja, ali i podsjećanja na važan istorijski datum. Moja poruka i za Egipćane i za Rome je da je obrazovanje jedini siguran izlaz iz siromaštva. Jedini ključ uspjeha. Obrazovanje nije samo obaveza, već i potreba svakog čovjeka. I mi dijelimo sa vama parče ove zemlje. Mi smo vaše komšije, prijatelji. Pružite ruku i dajte nam šansu. Romska zajednica u Crnoj Gori je najdiskriminisanija prema svim državnim, ali i međunarodnim izvještajima. Kroz istoriju, posebno u periodu Drugog svjetskog rata, Romi su pretrpjeli neizmjernu štetu samo zbog svoje etničke pripadnosti. I u Crnoj Gori danas najveći stepen etničke distancije i diskriminacije je upravo usmjeren prema romskoj zajednici. A istraživanja govore da to nije slučajnost, već neadekvatna politika koja se sprovodi prema Romima. Na ovaj dan, prije 50 godina, odlučeno je da se pruži otpor ovakvoj politici koja Rome ne vodi ka boljem životu. Zato je potrebno da svi mi kao društvo uradimo mnogo više i da podsjetimo kreatore naših sudbina da smo mi, Romi, dio rješenja. Romi su tradicionalno nomadski narod. Vjeruje se da su napustili Indiju i prošli kroz prostore koji su danas u granicama Afganistana, Irana, Jemena i Turske. Prva naseljavanja Roma na područje današnje Crne Gore datiraju iz 14. vijeka, iz vremena Mletačke republike, kada su na Crnogorsku obalu pristizali sa područja Južne Italije i Grčke kao robovi. Značajnije prisustvo Roma na ovim prostorima vezuje se za dolazak Osmanlija. Imenica Rom u prevodu znači čovjek. Ne postoji veza između imena naroda i Rumunije, međutim ta zemlja je sa 2,5 miliona treća u svijetu po broju Roma. Poslije Indije gdje ih ima oko 6 i Turske sa između 3 i 5 miliona. Postoji nekoliko drugih imena romskog naroda, a razlog je taj što se smatra da Romi potiču iz Egipta, otuda špansko ime Hitanos i englesko Gypsy. Naziv Cigani smatra se uvrijedljivim nazivom za Rome. Crna Gora je građanska, sekularna država. Formalno svi imamo ista prava, suštinski to nije tako. Za manjine naročito, za romsku više od drugih. Dragi sugrađani, u našoj zajedničkoj kući želimo samo ono što nam garantuje Ustav ove zemlje, ravnopravnost, a to je osnovna vrijednost humane civilizacije koje svi težimo. Mi smo ljudi i nismo ludi, ja mogu sve, nemoj da se čudiš, moja braća, svi smo budni, ja sam